veliki broj ljudi, vratite pažnju, uvijek kod nas prisutno, veliki broj ljudi, kad ga zakuneš Allahom za nešto, tako ti Allaha, on slaže. A kad ga zakuneš, umrla ti deca, da Bog da decu ne našao kući, ne, on istinu govori 100%. Njega tad straha više, što kažu za dijete, i kako će kad ga zakuneš, nego pred Allahom, gospodarom svih svjetova, a ne bi smelo to da bude. Nego na prvom mjestu šta? Allah, pa sve ostalo. Nemojte zaboraviti. Onaj koji dadne prednost nečemu nad Allahom subhanahu wa ta'ala, Allah ga iskuša sa tim sa čim je dao prednost ili čemu je dao prednost nad Allahom. Pa ljudi dadnu prednost i metku, kao što smo rekli, nad Allahom, pa mu Allah uništi taj metak u potpunosti. Ili mu se dijete dohvati droge, ili mu dijete uzme taj metak pa mu ga tršiti ne treba, pa kaže kamo sreće da nisam ništa zaradio. Ili mu dijete pogine zbog i metka, ili mu i tako dalje. Pa onda ti se zgadi sve to, kakav i metak, nema od toga ništa. Daš djetetu prednost nad Allahom subhanahu wa ta'ala, pa ti to dijete postane neposlušno. Pa onda kamo sreće da se nisi ni rodilo, kamo sreće da ni postojavalo nisi, kamo sreće da... Međutim, tad bude kasno. Zato insan, kažem, treba da zna prioritet. Svako ima svoje mjesto u srcu. Allah na prvom mjestu. Allah na prvom mjestu. Pa onda ima tu djeca, pa ima i metak, pa ima žene, za svijeme mjesta. Međutim, svako treba da zna svoju ljestvicu gdje se ko nalazi.